Jedan od najvažnijih terapijskih tretmana u Atomskoj banji Gornja Trepča, s pravom možemo reći da je to praktično hidroterapija. Vesna, šta hidroterapija podrazumeva i zašto je ona od tako velikog značaja za pacijente koji dolaze u Atomsku banju? Hidroterapija je primjena vode u terapijske svrhe, to je mineralna voda, a mineralna voda je poseban vid podzemnih voda koji u vidu izvora izbijaju na zemljinu površinu, u sebi sadrže mineralne materije i gasove i one imaju iskustvom utvrđeno lekovito dejstvo. Mineralna voda se može primjenjivati s polja, kupanjem, iznutra, pijenjem i inhaliranjem. U Atomskoj banji primjenjujemo mineralnu vodu iz polja, to su kupanja, a i pacijenti piju vodu. Najčešće primjenjivani vid hidroterapije u našoj ustanovi je podvodna masaža. Voda mineralna, kao i druge, na organizam djeluje mehanički, hemijski i termički. Termički efekat vode se ogleda u njena dva osnovna svojstva, a to je u toplotnoj provodljivosti, koji je najbolji od svih medijuma i ima dobar toplotni kapacitet. Mehanički efekat vode se zasniva na hidrostatičkom pritisku i potisku. Hidrostatički pritisak na organizam djeluje tako što pospešuje limfnu i vensku cirkulaciju, znači gura krv prema desnom srcu i u arterije i u plućne arterije, a hidrostatički potisak vode se zasniva na tome da je telo u vodi prividno manje za količinu istisnute tečnosti, tako da su pokreti u vodi olakšani jer je eliminisano dejstvo gravitacije. Hemijski efekti vode, naročito ove naše mineralne, se sastoje u resorpciji mineralnih materija koje iz vode prodiru u tkivo i na organizam vrše farmakoterapijski efekat. Konkretno u ovom slučaju kod pacijenta koji se nalazi u kadi, možemo li da kažemo kolika je temperatura vode, koliko konkretno u ovom slučaju kod ovog gospodina je neophodno ovih terapijskih procedura i koliko vremenski on provodi u kadi? Ovu proceduru koju sad vidimo, to je biserna kupka, znači ovdje sve mineralne kupke u koje se u vodu uvodi vazduh, poznate su pod nazivom biserne kupke, jer se putem rešetkastog sistema vazduh uvodi, on se kroz vodu podiže i taloži se na telu mjehurići vazduha, pa to podsjeća na bisere, tako da se zove ova terapija biserna kupka i ona ima izrazito sedativni efekat i lako se podnosi zbog smanjenog hidrostatičkog pritiska. Naš pacijent je reumatski bolesnik, on je pregledan od strane banjskog lekara, banjski lekar propisuje broj procedura i vreme trajanja, u konkretnom slučaju to je 20 minuta. A kolika je temperatura vode? Temperatura vode 29 stepeni. Iskreno mu pozavidimo. Jel mogu ovo i zdravi pacijenti da koriste? Naravno, preporučljivo je, znači fizikalna terapija podrazumeva primjenu fizičkih agenasa, kod nas je to prirodni agens voda, u lečenju obolelih, povređenih ili zdravih ljudi.